Polugodište završeno, problemi ostali. Hladni radijatori, nastava bez interneta, dugovanja prema dobavljačima. Samo su neke od briga direktora većine niških škola zbog milionskih dugova grada. Nama su glavni dug prema javnim preduzećima, po tužbama sada već, za Najsus. Onda imamo tužbu za Niš Ekspres, evo sad je stigla još jedna, opomenu pred utuženje toplana, distribucija, direkcija za javni prevoz. Ovde su dugovanja blizu 13 miliona. To su dugovanja koja se odnose prema javnim preduzećima ili da vam recimo kažem da postoji dugovanje iz 2013. za osiguranje učenika. Đunić, koji je i predsjednik aktiva direktora osnovnih škola, upozorava da dugovanja značajno utiču i na kvalitet nastave. Internet i telefon stigao je tek juče, kopirni aparati ne rade. Ne rade određene stvari, znači vraćamo se na period od pre 20 godina kada morate da diktirate pismene vežbe umjesto da odštampate. Čelnici grada pravdaju se lošim prilivom para u budžet i primjenom Rino sistema po kojem obaveze moraju da izmiruju u roku od 45 dana. Zamenik gradonačelnika Ljubivoje Slavković smatra da za ovakvo stanje krivicu delom snose i direktori nekih škola zbog, kako kaže, nedomaćinskog poslovanja. U jednoj školi recimo potrošnja struje 300 dinara, a u jednoj školi 2700 dinara. I to će mora da se dovede u red, bojim se da će škole onda imati problem da to dovede u red, jer one nikad do sad nisu, ili mali broj njih, nije vodio računa o jednom domaćinskom poslanju. Gubici toplotne energije, potrošnje električne energije, voda, cure, ventili, kazančići. To kada se dešava da postoje veći računije, možda zbog nekih kvarova koji se dešaju nesto, jer dugo nema tih kapitalnih ulaganja koja bi obnovila neke dotrajale stvari. Mi smo došli do te mere da nemamo više šta da uštedimo. Zamenik gradonačelnika kaže da će grad zbog dugova prema budžetskim korisnicima, zbog kojih mu je u januaru obustavljen redovni transfer iz republičkog budžeta, već ovog meseca morati da se kreditno zaduži za još 300 miliona dinara. Niš već ima kreditne obaveze od oko 2 milijarde, što je petina budžeta grada.